U četvrtak 26. aprila biće održana 116. sednica Gradskog veća. Članovi veća razmatrat će između ostalog nacrt odluke o utvrđivanju doprinosa za uređivanje građevinskog zemljišta i zakupnine za zakup građevinskog zemljišta u javnoj svojini, strateški plan interne revizije grada Vranja za period od 2018. do 2020. godine, nacrt akcionog plana za poboljšanje položaja Roma i Romkinja grada Vranja i gradske opštine Vranjska Banja do 2021. tekst javnog konkursa za finansiranje i sufinansiranje projekata iz oblasti ekologije i zaštitu životne sredine za 2018. godinu, tekst javnog oglasa radi prikupljanja pisanih ponuda za davanje na privremeno korišćenje javne površine za postavljanje privremenih objekata, pokretnih objekta i aparata, kao i predlog rešenja o obrazovanju organizacionog odbora kulturno-turističke manifestacije Vranjsko kulturno leto 2018. godine.